od samog osnivanja pa do danas, a to znači zadnje ove godine, Subotica Gas beleži trend rasta u poslovanju. Rast se ogleda kako u proširenju kapaciteta poslovanja Subotica Gasa, kako u proširenju količina gasa koji se prodaje iz godine u godinu, tako i u proširenju subjekata koji koriste gas i naravno u finansijskom delu beleže se pozitivni rezultati, najkraće rečeno ostvaruje se dobit u poslovanju. U poslovanju u ovoj godini bit će na bazi sagledavanja rezultata poslovanja za prvi 11 meseci i procena ostvarenja u ovih desetak dana u decembru. Sve procene ukazuju da će rezultat biti pozitivan i da će se on kretati u visini dobiti od prošle godine, u visini prošlogodišnje dobiti. Šta to znači? To znači da, uprkos činjenici da, za razliku od ranijih godina, sada smo imali preko te akcije javni besplatni priključak, preko gasifikacije škola, preko kupovine određenih uređaja, preko proširenja gasovodne mreže, imali smo značajno velika investiciona ulaganja, ali smo na planu troškova u firmi uspeli da intervencijama na grupama određenih troškova toliko smanjimo troškove da nadoknadimo potencijalni pad potrošnje gasa koji se očituje ne samo u Subotici nego i u gradovima širom Srbije, odnosno u celom regionu. Subotica Gas će dakle imati pozitivne rezultate ove godine, uprkos velikim investicijnim ulaganjima. Sugrađani su dosta zbunjeni krizom oko Južnog toka. Da li će to da izazove i pomeranja na tržištu gasa? Kod nas sada i dolazi ta obaveza liberalizacije tržišta gasa. Šta će to konkretno značiti za korisnike vaših usluga? Problematika Južnog toka direktno se ne odražava odmah i danas na poslovanje Subotice Gasa, odnosno na snabdevanje gasom u Subotici. Ona se ogleda u izgubljenoj potencijalnoj dobiti kao strategijski projekat i ona se ogleda, očituje u nekom bezbednostnom aspektu, s obzirom da je nama samo do sada već ostao samo pravac iz Rusije koji vodi preko Ukrajine, odnosno gasovod koji dolazi sa naše granice. Ta priča nije direktno vezana ni sa cenom, ona je vezana sa nekom budućom sigurnošću u poslovanju, odnosno snabdevanju gasa. Ono što ste pitali vezano je za novi nacrt zakona o energetici koji treba da bude po planu usvojen od nove godine i on donosi niz novina u načinu uopšte prodaje gasa i distribucije gasa i donosi niz novina za naše potrošače. Donosi nam praktično liberalizaciju, odnosno donosi nam slobodu da snabdevači gasom, distributeri u Srbiji mogu slobodno da kupuju i prodaju gas na celoj teritoriji Srbije, bez toga da se država značajnije meša u poslovanje distributera. Ova sloboda i odnosno ova liberalizacija cena, ljudi obično misle da donosi neki po pravilu benefit, odnosno boljitak u smislu cene i sigurnosti snabdevanja. Iskustvo susednih zemalja koje su imale, koje su liberalizaciju započele pre nekoliko godina, govori da sama liberalizacija po pravilu ne donosi bolje cene, već naprotiv uvek ima veće cene energenata i po pravilu znači veću neizvesnost za konzumente energenta. Taj novi zakon će nama praktično sada podeliti tržište, bar na početku, tako da će jedan segment činiti veliki potrošači, odnosno industrija, koji troše veće količine gasa, i drugi segment će biti građani, odnosno mali potrošači, kako se to ovde u žargonu zove javno snabdevanje. To ovi prvi veliki snabdevači bit će u prilici da sami određuju, ugovaraju količinu gasa sa kime god žele i po koji god želim uslovima žele, s tim što
od njihove količine i od njihove, od njihovog preciznog planiranja potrošnje gasa zavisi koliko će cenu imati, uključujući i sigurnost u praćenju. Građani će i dalje plaćati onolike cene koliko država, odnosno agencija pri ministarstvu, bude određivala, odobravala kao regulatorno telo koje ima zadatak da nadalje štiti potrošače, građane i male potrošače od mogućnosti da se cene otrgnu kontrole. To mi smo kao Subotica Gas pripremili ugovore za velike potrošače. To koji su veliki potrošači sada ima jedan kriterijum vezan za broj zaposlenih i za ukupan prihod koji ta firma ima, međutim u novom nacrtu zakona o energetici koji je napravljen, moram da kažem, pod jakom inicijativom i smernicama Evropske energetske zajednice, dakle Evropske unije, kriterijum će biti potrošnja i ta granica između malih i velikih potrošača predviđena je da bude 100.000 kubika potrošnje gasa godišnje. Šta će se to dalje dešavati, u kojoj meri će tržište zaživeti, sada je teško pretpostaviti s obzirom da do ovog momenta u Srbiji kao ponuđač gasa se pojavio samo Srbija Gas iz Novog Sada, dok drugi potencijalni ponuđači od kojih smo pismo i usmeno tražili ponude, su se izjasnili da oni nemaju mogućnosti da u narednoj godini snabdevaju nas kao javne distributere po Srbiji. To praktično znači da sada jedini snabdevač su Srbija Gas i da on diktira uslove prodaje i za velike i za male potrošače. Što se tiče uslova prodaje velikim potrošačima, moram odmah da kažem da jako je bitno da se ugovor potpiše sa velikim firmama i jako je bitno da ljudi koji se bave praćenjem kontrole potrošnje gasa u svojim firmama i preduzećima budu veoma objektivni i precizni u predviđanju potrošnje, jer nepoštovanje dinamike potrošnje povlači dodatne penale na ugovornu cenu gasa. To će biti vrlo nezgodno i vrlo obavezujuće, tako da smo svi u obavezi da to planiranje potrošnje vrlo revnosno ispratimo, jer smo tu obavezu preuzeli i ugovorom sa Srbija Gasom, na kome je Srbija Gas izričito insistira. Za razliku od većine, od velikog broja javnih komunalnih preduzeća, Subotica Gas u značajnoj meri učestvuje u punjenju gradskog budžeta. Koliko je to iznosilo ove godine? Ove godine to je bilo, kako zakon kaže, 50% od ostvarene dobiti. Ove godine mi smo tu negde oko 18 i nešto miliona dinara dali opštinski budžet. Ne znamo da li će zakon ostati na snazi, odnosno da li će to i dalje biti 50%. Čuli smo izjave nekih najviših vladinih zvaničnika da će ta stopa ostvarenog dobiti biti i veća koju javne preduzeće moraju da daju osnivaču, odnosno budžetima zajednica koje su ih osnovale. Mi planiramo da ćemo i ove godine biti na nivou prošlogodišnjih dobiti, ako ne, možda i više nego što je to bilo prošle godine. Mislim da uz pažljivo praćenje poslovanja, sada već mesečno, može ova firma, ovo javno preduzeće, može da ostvari bolje rezultate u narednoj godini. S obzirom da su dovedeni u pitanje motivacioni faktori za uvođenje gasa, imajući u vidu ukrajinsku krizu o kojoj smo malo pregovorili, imajući u vidu rapidan pad standarda kod građana, kod stanovništva do maltene egzistencijalnih granica, imajući u vidu da industrija ima anemičan rast ili stagnira, imajući u vidu da cena gasa se menja od faktora koji ne zavise od nas, mislim tu pre svega na kurs dolara, na cijenu naftnih derivata, na spoljnom tržištu i tako dalje, mi moramo da ove demotivacione faktore za uvođenje gasa nadoknađujemo povećanjem broja potrošača da bismo iskompenzirali to
tu priču, tu bojazan oko uvođenja gasa i moramo da imamo veći broj potrošača da bismo ostvarivali planove kakve želimo. Iz tih razloga Subotica-Gas će i naredne godine, ceneće rezultate u ovoj godini, zadržati akciju besplatan priključak. To je vrlo važno za naše građane, tako da sa sigurnošću mogu da tvrdim da ćemo u plan za narednu godinu, to smo već u nacrtu i napravili tako, zadržati besplatan priključak, što će biti jedna povoljna okolnost za one građane koji ove godine nisu uspeli to da urade, a ove godine u odnosu na prošlu godinu moram sa vrlo afirmativno da istaknem da imamo 3,5 puta veći broj priključaka u odnosu na uvedeni broj priključaka u 2013. godini.